Na jednom divnom mjestu u Banja Luci čeka nas reporterska ekipa, mjesto gdje im sigurno neće biti pretoplo danas, a i informacije vezane upravo za rijeku Vrbas nam stižu. Svjetski kup danas počinje. Koleginica Nevena Dević donosi informacije o čemu se radi i saznaje detalje od svog gosta. Nevena, dobro ti jutro. Dobro jutro još jednom, Dragana, tebi, dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. Jeste svjetski kup u raftingu, 15 timova iz 6 zemalja stigli su ovdje u Banja Luku gdje će se odvijati takmičenje. Kako će to sve izgledati, saznat ćemo od moga gosta. Dragane, dobro jutro. Dobro jutro vama i gledaocima BN televizije. Da li je sve spremno za ovaj svjetski kup? Dosta je učesnika. Da li ste vi u Daja klubu prije svega spremni? Naravno, sve je spremno. Još prije par dana smo sve završili. Slalom staza je spremna, sprint staza je postavljena, odnosno head-to-head staza je postavljena juče. Danas zvanični trening u 3 sata. Tu su ekipe, sve su stigle neke sinoć, tako da je sve spremno i od subote od 9 časova očekujemo početak takmičenja u sprintu, poslije toga head to head, u 15 časova je planiran slalom u kanjonu Tijesno. Poslije toga se završava takmičarski dan. Moramo napomenuti samo da će biti saobraćaj privremeno zaustavljen, odnosno jedna saobraćajna traka će biti zaustavljena pa će biti regulisan saobraćaj neizmjeničnim propuštanjem. Vozila u tom nekom periodu, molimo za strpljenje sve vozače koji će prolaziti kroz kanjon Tijesno. Zatim nedelja od 10 časova predviđena je disciplina spust koja bi trebala da završi negdje do 12, pola 1 da bi se u 1 sat pristupilo svečanoj ceremoniji dodjele medalja i zatvaranja svjetskog kupa. Mi ispred Daja kluba smo vrijedno radili proteklom vremenu i nadamo se najvećem plasmanu, odnosno plasmanu među prve 3 ekipe na ovom svjetskom kupu. Tu su još izuzetno jake ekipe iz Rusije, Mađarske i Rumunije. Također očekujemo dobar rezultat i naše druge ekipe iz Bosne i Hercegovine i Zenice. I također tu su ekipe još iz Latvije i Rumunije, koji nisu nešto, nepoznate su nama, ali očekujemo da će oni biti tu u samom vrhu. Upravo će priznanje dodijeliti i gradonačelnik Banja Luke u nedjelju ovdje. Jeste, predviđeno je da gradonačelnik Banja Luke dođe na dodjelu medalja, također pozvan je predsjednik skupštine, trebali bi zajedno da dodijele medalje muškoj i u ženskoj kategoriji i mi se nadamo da ćemo mi biti jedni od tih koji ćemo dobijati te medalje. Nadamo se i mi da će medalje ostati u Banja Luci, jer upravo i počinje sezona Dajaka ovdje u Banja Luci narednog vikenda. Jeste, mi planiramo naredni vikend da Dajak Čamce otvorimo zvanično tu sezonu i da krenemo u novu sezonu vozanja Dajaka po Vrbasu, jer upravo naša neka takmičarska sezona završava u srijedu, jer mi u utorak odlazimo na Taru gdje će biti organizovano takmičenje Tara Kup. Poslije dugo vremena oživjeli smo malo tamo na Tari da se pokrene neki takmičarski dio, tako da mi očekujemo poslije toga da se malo opusti sezona što se tiče raftinga takmičenja i onda prelazimo na Dajak, da bi nakon toga u septembru i oktobru mjesecu opet se vratili raftingu i takmičarskoj rafting sezoni, kada otprilike i završava Dajak sezona i mi smo u potpunosti spremni na to sve, jer iz svakog vikenda u vikend će nas očekivati neke aktivnosti vezane za Dajak, ali o tom potom najavit ćemo to na vrijeme u nekim narednom periodu. Dosta je onih koji dolaze u naš grad upravo zbog raftinga. Jeste, naravno. Rafting je broj jedan što se tiče turizma. I svi ljudi koji prolaze kroz Banja Luku i dolaze, oni će uvijek doći da prvo probaju rafting, a nakon toga nadamo se, ako uspijemo ove godine, imamo i najave da će biti izgrađeno prvo Dajak pristanište, da ćemo potpuniti tu ponudu, odnosno da ćemo dobiti još jedan veliki turistički sadržaj, jer Dajak svakako je veliki turistički potencijal pored raftinga, jer kogo dođe u Banja Luku, svi hoće da probaju rafting i kad čuju za Dajak, onda dolaze na Dajak da se provoze, nas još više oduševe time što se provozuje kroz sam centar grada Dajak Čamcem, koji je sam po sebi jako specifičan i zanimljivost, i to je jedno uživanje za razliku od raftinga koji je adrenalinsko uživanje. Hvala puno na svim ovim informacijama i svakako puno sreće vam želimo na takmičenju. Hvala i nadamo se da će doći što veći broj gledalaca da nas podrži u subotu, pogotovo na slalomu koji je u 15 časova.
Evo i mi ćemo iskoristiti priliku i pozvati sve vas, poštovani gledaoci, da u naredna tri dana dođete i da budete dio svjetskog kupa u raftingu. Dakle, sve se dešava na rijeci Vrbas. Naskladite se, opustite se i pobjegnite od vrelih sunčanih dana. Mi vam šaljemo veliki pozdrav.